Pre projekcije dokumentarnog filma Prati hrabre, Dušan Bulut u priči svog života, održano je takmičenje dece u basketu, a najboljem igraču Dušan Bulut uručio je košarkašku loptu sa autogramom. Kad smo ušli u sve, nismo znali da radimo nešto istorijski ili revolucionalno ili kako god da nazovemo. Jednostavno smo nas četvoro, samo volimo taj sport i želimo se nadmećemo i da putujemo sve to. A što se tiče priprema, sad su onako praznici, više se družimo i rekreativno bavimo našim sportom. Dok kad prođu praznici krećemo neke ozbiljnije pripreme i kažem, prioritet su te olimpijske igre i da se vratimo sa, daj Bože, zlatnom medaljom. Događaju je prisustvovao i potpredsjednik Olimpijskog komiteta Srbije Bogdan Obradović, koji je istakao da je podrška države i društveno odgovornih kompanija izuzetno važna. Slijede ovo osiguranje koje nam zaista puno pomaže i koje naravno isto tako i Dušanu i momcima pomaže da ostvare taj rezultat. Ono što nam je potrebno u sportu jeste da nas državne kompanije podrže i sa te strane da pruže dobre uslove svim našim sportistima da se pripreme u jednom vrlo ozbiljnom takmičenju gdje imamo jednu izuzetno jaku konkurenciju i prvi put evo u istoriji do sada olimpijskih igara imamo basket 3-3, tako da zaista očekujemo da eto i sa tim prvim putom bude da i naša ekipa osvoji jednu od medalja. Novi Sad i prolazi, evo krajem godine prolazi u znaku sporta. Uložili smo preko 400 miliona dinara što u naše sportske objekte, što u naše sportiste klubove kojih ima preko 525 saveza. Zadnja akcija jeste da smo podržali olimpijce iz Novog Sada koji treba da se takmiče u Tokiju i dali svakom od njih stipendiju po 180.000 dinara da bi napravili što bolje uslove i da bi postigli što bolje rezultate. Predstavnik DDO osiguranje Goran Ivanović uručio je Dušanu Bulutu vaučer za međunarodno putno osiguranje za putovanje koje ga očekuju u narednoj olimpijskoj godini. Ne treba puno da pričamo o uspesima našeg sugrađanina Marka Bulata, a također ovom prilikom iskazao bi, odnosno pomenuo bi i naše generalno sponzorstvo sa Olimpijskim komitetom Srbije. Pred nama je jedna olimpijska godina i očekujemo da će biti izuzetno uspešna kao što je i ova koju upravo ispraćamo. Dokumentarni film posvećen je našem sugrađaninu, nedavno ponovo izabranom najspektakularnijem svetskom igraču basketa 3x3 Dušanu Bulutu. Film je nastao po scenariju i u režiji Miloša Pušića u produkciji DDO osiguranja i agencije Kuća Čuvar Kuća.